Jedini profil u Staropazovačkoj tehničkoj školi koji trenutno funkcioniše u okviru dualnog sistema obrazovanja je mehaničar motornih vozila, a predstojeće školske godine predviđeno je da se u okviru istog školuje 30 učenika. Očekujemo da će se to odeljenje popuniti jer mislim da nudi dosta toga, pre svega učenje kroz rad daje benefit i učenicima i kompanijama, pa samim tim i školi. Deca imaju mogućnost da prođu obuku za vozačku kategoriju B. U regionalnoj privrednoj komori kažu da privreda beleži daleko veći razvoj nego što to obrazovni sistem može da isprati i dodaju da Staropazovačka opština više nema potrebu za trgovcima koji su se do skora školovali po sistemu dualnog obrazovanja. Imamo situaciju da nam se na tržištu nezaposlenih, odnosno tržištu radne snage, javljaju određeni obrazovni profili u velikom broju koji ne mogu da nađu svoje zaposlenje. Govorim primjera ekonomski tehničar, pravni tehničar, finansijski administrator. Znači, samo školstvo mora da odgovori promjenama, a mi smo opet u saradnji sa školstvom, u saradnji sa lokalnom samoupravom i mi kao predstavnici privrede treba da njih savjetujemo, usmeravamo u kom pravcu treba da promene svoju obrazovnu politiku. U opštini Stara Pazova ističu da se trude da obrazovanje prilagode potrebama privrede, te su se s tim u vezi odlučili na realizaciju jedne od značajnijih investicija kada je školstvo u pitanju, uzimajući u obzir najavljeni dolazak nemačkog giganta za proizvodnju delova aviomotora. Imaćemo u krajem ove godine i početkom naredne izgradnju nove tehničke škole. To je zajedno sa MTU kompanijom nemačkom i sa našom vladom republičkom. Ove firme koje smo doveli, to su mnogo modernije proizvodnje. Morat ćemo da naše decu da nas školujemo, da mogu da zadovolje potrebe ovih kompanija. U tehničkoj školi obrazuju se đaci u oblasti mašinstva i obrade metala, saobraćaja i grafičarstva. Pored klasičnih učionica, postoje i kabineti i školske radionice namenjene za realizaciju praktične nastave, gde učenici razvijaju veštine rukovanja raznim alatima i mašinama.